Na današnjoj 38. redovnoj sednici opštinskog veća, članovi ovog gradskog tela dali su saglasnost na statut ustanove kulture. Osnovna delatnost ove ustanove biće umetnička u okviru izvođačkih umetnosti, obuhvataće proizvodnju kinematografskih dela, audio-vizualnih proizvoda i televizijskog programa, kao i prikazivanje kinematografskih dela. Članovi veća usvojili su predlog programa postavljanja manjih montažnih objekata privremenog karaktera na površinama javne namene i bili su saglasni da se po pitanju rešavanja imovinsko-pravnih odnosa, odnosno prigovora društvenog preduzeća Velmot Transplus u stečaju na izveštaj službe za urbanizam, potraži mišljenje opštinskog pravobranilaštva. Odluka o pokretanju postupka likvidacije javnog preduzeća Radio Televizija Ćuprija prosleđena je Skupštini sa jednim uzdržanim glasom posle pozitivne ocene većnika koja se odnosi na rad gradske televizije, ali i dileme kako će građani u buduće biti informisani o događajima na lokalu. Ninoslav Erić, predsjednik opštine Ćuprija, objasnio je da je ovaj postupak bio neminovan s obzirom na to da po zakonu o informisanju lokalne samouprave od 1. jula nemaju ingerencije nad medijima, ali da će se naći način za dalje izveštavanje o dešavanjima u našoj opštini. U zavisnosti od budućih odluka na republičkom nivou po pitanju statusa medija, postoji mogućnost da se ovaj postupak i obustavi, obrazložio je predsjednik Erić. Sve ove odluke biće razmatrane na današnjoj sednici Skupštine.